Prvo mesto na regionalnom takmičenju učeničkih kompanija Centralne Srbije osvojila je kompanija Kruševačke gimnazije, čiji su srednjoškolci od elektronskog otpada napravili prenosive solarne panele. Drugo mesto pripalo je kompaniji Srednje škole Varvarin, koja promoviše različite turističke ponude kroz svoj website Čarapanska avlija, dok je učenička kompanija Srednje škole Lapovo osvojila treće mesto sa proizvodima koji predstavljaju prvu pomoć dijabetičarima tipa 1 u slučaju životne ugroženosti. Naši učenici učestvovali su u okviru sekcije Mladi preduzetnici, kojom rukovodi profesorka Daliborka Đurđević, profesor ekonomske grupe predmeta. Oni su učestvovali projektom Čarapanska avlija. Naime, bave se IT sektorom. Oni imaju osnovanu virtuelnu IT kompaniju koja prezentuje sve ono što je u našem kraju vezano za puteve vina, za verski turizam, za etno domaćinstva. Naš tim čine maturanti različitih obrazovnih profila, gimnazijalci Stefan Bogdanović, Stefan Josifov, Iva Damjanović, Nataša Đurđević, Adriana Tričković. Zatim tu je ekonomski tehničar Julijana Milenković i tehničar za hemijsku farmaceutsku tehnologiju Miloš Veselinović. Osvojena druga nagrada na takmičenju i plasman na republičko takmičenje pokazuje koliko može biti plodotvorna saradnja učenika i profesora sa školom. Ekipe koje su osvojile prva tri mesta plasirale su se na republičko takmičenje, a najbolja učenička kompanija na nacionalnom nivou predstavljaće Srbiju na evropskom takmičenju učeničkih kompanija, koje će biti održano u julu mesecu u Istanbulu. Takmičenje realizuje organizacija Dostignuća mladih u Srbiji uz finansijsku podršku partnera Američke agencije za međunarodni razvoj USAID i NCR fondacije, a pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete.